Ako se vrh naprednjaka odluči za vanredne parlamentarne izbore, oni će sigurno biti 16. marta. Zajedno sa Beogradskim pišu današnje novosti. Republika Srpska obeležava 22 godine od formiranja. Želimo da budemo deo modernog sveta i da se krećemo ka Evropskoj uniji, ali da ne gubimo svoj identitet, poručeno sa proslave. Počela izgradnja alternativnog vodovoda od Sušiških Vrela do Užica. Dobar večer, gledate Telefakt. Izvestilac Evropskog parlamenta za Srbiju Jelko Kacin trebalo je da danas otpočne dvodnevnu posjetu Srbiji, ali zbog guste magle nije sleteo u Beograd. U vezi sa današnjim stupanjem na snagu mehanizma koji omogućava privremeno uvođenje viza zemljama iz kojih dolazi veliki broj lažnih azilanata, Kacin je poručio da Srbiji ne preti direktna opasnost od ponovnog uvođenja viza za zemlje Evropske unije. I evropski i srpski zvaničnici ocenjuju da Srbija za sad nije direktno ugrožena i očekuju da će uskoro biti nađeno zajedničko rešenje za ovaj problem. Kacin je naveo i da će se u izveštaju o napretku Srbije na putu ka Evropskoj uniji naći njegov amandman u kojem se zemlje članice pozivaju da Srbiju proglase za zemlju sigurnog porekla. A i bivši šef italijanske diplomatije Franco Frattini, koji je od oktobra i zvanično savjetnik vlade Srbije u procesu evrointegracija, stiže večeras u dvodnevnu posjetu Srbiji, tokom koje će sa srpskim zvaničnicima razgovarati o pripremama za međuvladinu konferenciju 21. januara u Briselu, koja označava formalni početak pregovora o pristupanju Srbije Evropskoj uniji. Frattini, koji posebno prati problematiku koja se odnosi na pravosuđe, slobodu i bezbednost, odmah će po dolasku razgovarati sa specijalnim tužiocem za borbu protiv korupcije i organizovanog kriminala Miljkom Radisavljevićem. Frattini će se sutra sastati sa vicepremijerom Aleksandrom Vučićem, ministrom pravde Nikolom Selakovićem i ministrom spoljnih poslova Ivanom Mrkićem. Evropska pravosudna misija na Kosovu EULEX dobit će od juna novi mandat i nastavit će da istražuje ratne zločine i organizovani kriminal. Misija će verovatno biti donekle smanjena, ali mandat za istraživanje ratnih zločina ostaje, kazao je neimenovani evropski diplomata upućen u konsultacije oko produženja mandata EULEX-a. On je time demantovao pisanje prištinske strane da se Evropska unija sprema da sve istrage o ratnim zločinima i organizovanom kriminalu prepusti prištinskom pravosuđu. Nema sumnje da bi Tači to voleo, ali većina smatra da kosovsko pravosuđe još nije sazrelo da se nosi sa krupnim slučajevima iz ovih oblasti, kažu u Briselu. Ako vrh Srpske napredne stranke u narednim danima prelomi da se ide na vanredne parlamentarne izbore, oni će sigurno biti održani 16. marta zajedno sa Beogradskim, pišu današnje novosti. Sednica predsjedništva SNS-a na kojoj će se konačno odlučivati o izlasku na birališta biće održana najkasnije do 20. januara, ali je rukovodstvo stranke, kako prenose novosti, već odredilo datum u slučaju da većina bude za vanredne izbore. Tako bi spajanjem glasanja za republički i predstavnički parlament naprednjaci znatno uvećali šanse da poraze demokrate u Beogradu. Republika Srpska obeležava 22 godine od formiranja, kao i krsnu slavu svetog arhiđakona Stefana kao znak sećanja na 9. januar 1992. godine, kada je proglašena Srpska republika Bosna i Hercegovina. Republika Srpska želi da bude deo savremene civilizacije, da sarađuje sa svima, da se kreće ka Evropskoj uniji, ali pod uslovom da ne gubi svoj identitet, poručio njen predsjednik Milorad Dodik na svečanoj akademiji u Banskim dvorovima, koji su prisustvovali patrijarh srpski Irinej, premijer Ivica Dačić i ministri Ivan Mrkić, Zorana Mihajlović i Nikola Selaković. Istakavši da je Republika Srpska postala kao izraz volje srpskog naroda da bude svoj na svome, zajedno sa drugima i drugačijima, Dodik je podsjetio da je nastala u teškim i izazovnim vremenima, u vremenima smutnje u kojima je bilo jasno da Srbi žele da imaju svoju republiku u kojoj će braniti svoj način života, a ne zato da bi drugima i drugačijima učinili zlo.
Govoreći o obeležavanju dana i krsne slave Republike i nedolasku zvaničnika iz Federacije na svečanost, on je rekao da to govori o samoj Bosni i Hercegovini. Ni mi ne volimo Bosnu i Hercegovinu, pa je logično da ni oni ne vole Srpsku, ali ona zbog toga neće biti slabija, poručio je Dodik. Patrijarh Srpski Irinej je nakon liturgije poručio da je Republici Srpskoj i Srbiji potrebno jedinstvo u svemu. Srbe u Bosni pozvao da ostanu verni Bogu i svojoj veri, a predstavnicima vlasti Srpske poželeo da deluju na svemu što je za dobro naroda. Nakon liturgije u sabornom hramu Hrista Spasitelja, patrijarh je rekao da je radostan što se nalazi u Banja Luci, istakavši da je samo jedan put celishodan, a to je put gospodnji. Prvi potpredsednik vlade Aleksandar Vučić izjavio je da je biznismen svetskog glasa, a Labar spreman da uloži 3,1 milijardu dolara u projekat Beograd na vodi i naglasio da bi Labar trebalo 12. januara da poseti srpsku prestonicu i da će tada razgovarati o ulaganju. Vučić kaže da je jedini zadatak Srbije da raščisti prostor, Al-Abar obezbeđuje novac za izgradnju, a onda treba da vidimo kako ćemo uspeti to da naplatimo kada se završi, kazao je Vučić. On je također poručio da će Srbija uspeti da se izbori sa kriminalom i korupcijom, napominjući da najveći problem leži u tome kako promeniti samu svest Srba. Bilo bi dobro da srpski narod, ma gde da živi, razume da samo snažna srpska država može da štiti i zastupa njegove interese, kaže vicepremijer. On je izrazio nadu i da će povorka ponosa biti održana ove godine uz uverenje da je pred nama vreme stišavanja tenzija u kome ljudima treba objasniti da je tolerancija nešto čime treba da se ponose. Izgradnja alternativnog vodovoda od Sušičkih vrela do Užica počela je danas postavljanjem cevi za cevovod dugi 1500 metara, a prema rečima direktora Srbija voda Gorana Puzovića, radovi su počeli na celoj trasi. Raščišćeno je 2/3 vrlo nepristupačnog terena kojim će proći cevovod, a u naredna 3 dana sve cevi će biti dopremljene na trasu, rekao je Puzović, i podsjetio da će svi radovi biti završeni do 25. januara kako je prvobitnim planom i predviđeno. Radove izvode Vojska Srbije, Jedinstvo iz Užica, svi ulažu napore da se posao odradi u što kraćem roku. Početku radova prisustvovao je i načelnik štaba za vanredne situacije MUP-a Srbije Predrag Marić. Predsednik Unije pekara Zoran Pralica smatra da će cena hleba Sava ostati nepromenjena, pošto očekuje da će uredba o ograničenju cene tog hleba na 46 dinara, koja ističe krajem januara, biti produžena za još 6 meseci. On je rekao da se o tome razgovara sa ministrom trgovine Rasimom Ljajićem i da bi produženjem uredbe cena hleba ostala ista, bez obzira na poskupljenje pšenice i energenata. Cena pšenice skočila je sa 16 dinara na 21 dinara, očekuje se i poskupljenje goriva, ali to neće uticati na cenu hleba ukoliko se ova uredba produži, ocenio je Pralica. I na kraju Telefakta da pogledamo kakvo nas vreme očekuje u petak. U Srbiji u petak pre podne umereno oblačno, posle podne smanjenje oblačnosti. Duvaće slab do umeren severozapadni vetar. Minimalna temperatura kretaće se od 0 do 5, maksimalna dnevna od 8 na istoku do 15 stepeni na jugu. U Beogradu u petak pre podne umereno oblačno, posle podne smanjenje oblačnosti. Duvaće slab do umeren severozapadni vetar. Minimalna temperatura biće 4, maksimalna dnevna 12 stepeni. Gledali ste Telefakt, hvala na pažnji i prijatno večer.